kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Program podrške vlade Mađarske za dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima za nabavku poljoprivredne mehanizacije, opreme i alata prezentovan je danas proizvođačima u Kozarskoj Dubici. Pomoć poljoprivrednicima u Republici Srpskoj je prva faza podrške koju su u novembru prošle godine dogovorili premijer Mađarske Viktor Orban i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Prilog donosi Milena Radmanović. Na području opštine Kozarska Dubica danas je prezentovan program podrške vlade Mađarske za dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima za nabavku poljoprivredne mehanizacije, opreme i alata. Direktorka Fondacije za održivi razvoj Republike Srpske Progresus Andreja Jaglica rekla je da je u Srpskog i vlada velika zainteresovanost poljoprivrednika za ova bespovratna sredstva i naglasila da je rok za prijavu produžen do 4. novembra. Interes je sve veći i posebno taj interes raste u posljednjih nekih desetak dana, 15, kako su prošli izbori i kako su prošle sve ove jesenske neke aktivnosti. Naravno, ljudi su i dalje u poljima, ljudi dalje rade, dakle intenzivni jeseni radovi, priprema za sjetvu, sjetva također je usporila taj proces uopšte i apliciranje i svega. Mi smo produžili rok do 4. novembra iz svih ovih razloga i na terenu smo s ljudima, dakle oni iskazuju sve veći interes, neki nisu ni imali vremena da se informišu, drugi su probali da se informišu pa su dobijali različite informacije sa različitih strana i sad kažu, jedni nam govore jedno, drugi drugo, treći, mi smo prepušteni sami sebi, nisu prepušteni sami sebi, imaju fondaciju i ona će stajati uz njih u svakom trenutku i na svakom smo mjestu, doslovno na svakom domaćinstvu, na svakom imanju koje nas zove, bilo gdje se poljoprivrednici okupe, gdje imaju potrebu za nekim informacijama, idemo, dakle na terenu smo od jutra do mraka, prilagođavamo se njima i njihovim radovima da bismo im dali sve potrebne informacije jer ne želimo da odustanemo da jedan poljoprivrednik u Republici Srpskoj i Brčko distriktu koji ima pravo i mogućnost i ispunjava uslove da aplicira na ovaj program i da ostvari ta bespovratna sredstva za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije, ne želimo da odustane. Dakle, ne želimo da niko propusti tu priliku jer je prilika zaista sjajna i zato smo tu i odgovaramo na sva pitanja. Pitanja je mnogo, oni su dobili jako puno informacija iz različitih izvora, od toga da imaju obavezu da popunjavaju aplikacije na nekom posebnom mjestu, da samo to može da prođe, do toga da moraju da kupe kod jednog proizvođača, a ne kod drugog, da drugi ne može da dobije sertifikat i ostalo, do toga da
će razne interesne grupe odlučivati o tome ko će dobiti bespovratna sredstva, ako nešto, apsolutno ništa nije tačno, dakle ljudi ne treba da daju avanse da bi prošli kroz ovaj program, nemaju potrebu i obavezu da plaćaju popunjavanje aplikacije da bi prošli na program, nemaju dakle obavezu da izaberu jednog ili drugog distributera, mogu izabrati koga god hoće, mogu popuniti aplikaciju besplatno, na raspolaganju je savjetodavna služba ministarstva da im to uradi besplatno, dakle mogu, nemaju potrebu da daju avans, znači mogu da plate to tek kad dobiju informaciju, odnosno samo svoj dio, samo svoje učešće tek kad dobiju informaciju da su im odobrena bespovratna sredstva. Dakle, program je maksimalno bez rizika po poljoprivrednike i on je fantastičan za poljoprivrednike, ali to još ne znaju svi poljoprivrednici. Naš je cilj da to svaki poljoprivrednik u Republici Srpskoj zna i nećemo odustati do posljednjeg momenta da im to iskomuniciramo i da im razjasnimo stvari koje do sad nisu bile jasne. Uslovi da bi aplicirali na ovaj program, poljoprivrednici treba da budu registrovani u RPG Republike Srpske, dakle moraju da budu na području Republike Srpske sa sjedištem i prebivalištem na području Republike Srpske ili Brčkog distrikta, također zemljište mora da im bude na području, na teritoriji Republike Srpske i Brčkog distrikta, dakle moraju da budu upisani u RPG ili da su pravno lice koje ima poljoprivrednu djelatnost u svom rješenju o registraciji i da nabavljaju opremu, mehanizaciju poljoprivrednu, alate i opremu koja je mađarskog porijekla. Dakle, uslovi nisu složeni, nisu izazovni, to ispunjava manje više sve. Jedan poljoprivrednik u Republici Srpskoj koji se ozbiljno bavi poljoprivredom, živi od toga ili ima neku dodatnu zaradu. Tako da stvarno je sjajna prilika i evo sve više ljudi iskazuje stvarni onaj interes i ulazi u proces apliciranja na ovaj program. I za koju vrstu mehanizacije su najviše zainteresovani? Vidite, prikolice su nešto što je ono njima najzanimljivije, jer te prikolice koje distributeri i proizvođači nude kroz ovaj program su u stvari neka prava mjera da mogu da povuku maksimalno iznos sredstava, dakle maksimalnih 70% i 25.000 evra, a to su neke prikolice koje vjerovatno većina poljoprivrednika ne bi mogli samostalno da uzmu. Dalje, osnovna sredstva, dakle plugovi, tanirače, freze, sve ono što je neka osnovna priključna mehanizacija, također veliko interesovanje za manje mašine, moto kultivatore, kosilice i ostalo, dakle tu imamo u određenim regijama veće interesovanje za takve stvari, naravno sistemi za navodnjavanje. Dalje, u ponudi su i većina ljudi, ima dosta ljudi koji su zainteresovani za mašine za preradu voća i povrća, dakle to je malo, kako bismo rekli, sofisticiraniji i malo složeniji program i tako, ima, znači sve sem traktora, evo, sve što se proizvodi u Mađarskoj, osim pošto se traktori ne proizvode, to nije nešto što je na dnevnom redu u okviru ovog programa. Jeste li do sada uspjeli sumirati rezultate po opštinama i eto, ako jeste, kakav je interes dubičkih proizvođača? Što se tiče cijele Republike Srpske i Brčkog distrikta, mi u ovom trenutku imamo oko 1000 ljudi koji su registrovali nalog na našoj POS aplikaciji za prijavu za dodjelu bespovratnih sredstava. Njih oko polovina je u nekoj vrsti procesa apliciranja, dakle u nekoj fazi apliciranja. Kad je u pitanju ovaj dio i ova regija, imamo jako, jako malo ljudi koji su do ovog trenutka aplicirali i danas smo ovdje, bili smo tu i prije nekoliko dana, ali evo i danas smo ovdje i dolazit ćemo svaki dan ako treba u sljedećih nekoliko dana dok svi poljoprivrednici dobiju informaciju sa ove regije, jer ovo je U glavnom centru za brojanje glasova u Sarajevu za danas je predviđeno ponovno kontrolno brojanje glasačkih listića iz Prijedora za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske, te brojanje glasačkih listića pristiglih putem pošte, saznaje Srna u ovom centru. Izvor je rekao da se ponovno kontrolno brojanje glasačkih listića iz Prijedora za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske obavlja na 3 stola, a na ostalih 10 glasački listići iz inostranstva. Prema riječima ovog izvora, uočene su manje nepravilnosti bez većih odstupanja od rezultata o kojima je javnost bila upoznata, kako je to bilo i do sada. Nakon Prijedora trebalo bi da se ponovo prebrojavaju glasovi iz Laktaša, Novog Grada i Gradiške za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Otvaranje vreće, kontrolno ponovno brojanje glasačkih listića po službenoj dužnosti na svim redovnim biračkim mjestima u Republici Srpskoj za nivo predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske obavlja se na osnovu naredbe CIK-a od ponedjeljka 10. oktobra.
Ministarka prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić i ministarka uprave lokalne samouprave Senka Jujić potpisali su danas sporazum o elektronskoj razmjeni podataka koji će omogućiti elektronski upis učenika u osnovne i srednje škole. Trivićeva je naglasila da će na ovaj način školama biti omogućeno da uz saglasnost roditelja mogu pribavljati rodne listove i uvjerenja o prebivalištu učenika u digitalnom obliku iz informacijonih sistema Ministarstva uprave i lokalne samouprave i Ministarstva unutrašnjih poslova. Jujićeva je naglasila da je jedan od ključnih strateških ciljeva vlade, ali i Ministarstva uprave i lokalne samouprave, kontinuiran rad na unapređenju usluga građana i pravnih lica. Ovlaštena lica u školama će posredstvom Ministarstva prosvjete i kulture dolaziti do podataka iz drugog primjerka matičnih knjiga koji se čuva u Ministarstvu uprave i lokalne samouprave, rekla je Jujićeva. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske uputilo je poziv svim predškolskim ustanovama, osnovnim školama i školama za djecu sa smetnjama u razvoju da se uključe u organizaciju programa za djecu godini pred polazak u školu, koji će podržati i u 2023. godini. Zainteresovane ustanove dužne su da se prijave do 30. novembra, a izbor ustanova vrši se na osnovu broja prijavljene djece za pohađanje programa, obezbijeđenih prostornih i kadrovskih uslova, obezbijeđenih sredstava za ostale troškove neophodne za realizaciju programa i izvještaja za realizaciju programa za prethodnu godinu. Program će trajati od 1. marta do 31. maja svaki radni dan u ukupnom dnevnom trajanju od 180 minuta, saopšteno iz Ministarstva prosvjete i kulture. U ovaj program je u tekućoj godini bilo uključeno 4008 djece, odnosno 44% od ukupnog broja djece koje u septembru su krenula u školu. Program se organizuje za djecu koja nisu obuhvaćena nekim oblikom predškolskog vaspitanja i obrazovanja i koja nisu pohađala cjeloviti razvojni program, a u narednoj školskoj godini stiču uslove za polazak u prvi razred osnovne škole. Kao mjeru za sajber zaštitu treba uspostaviti proceduru o reakciji u slučaju incidenata u dijelu koji se tiče komunikacije i koordinacije različitih aktera, zaključeno na seminaru o sajber mrežama održanom u Sarajevu. Na skupu je ukazano na pitanje saradnje javnog i privatnog sektora, kao i na teme koje se odnose na standarde sajber bezbjednosti, čija je primjena neophodna da bi se uspostavila zaštita informacionih sistema javnog i privatnog sektora. Jedan od zaključaka definisanih na skupu je da značaj primjene ovog standarda predstavlja korist za organizacije, jer uvodi sistematsko ispitivanje bezbjednosnih rizika. Uzimajući u obzir prijetnje i ranjivosti, saopštila je Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine. Seminar su organizovali Regulatorna agencija za komunikacije, Ministarstvo bezbjednosti u Savjetu ministara, u saradnji sa Ženevskom fondacijom za bezbjednostne politike u okviru trogodišnjeg projekta Dobro upravljanje sajber bezbjednošću na Zapadnom Balkanu, a okupio je predstavnik institucija Bosne i Hercegovine i sektora telekomunikacija. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske u saradnji sa Ministarstvom zdravlja Republike Srpske nabavilo je 23.500 doza vakcina protiv gripa. Od toga broja 20.000 namijenjeno je za stanovništvo koje ima pravo na besplatnu vakcinaciju, a ostatak za one koji se žele vakcinisati, a ne mogu to besplatno. U pitanju je četvorovalentna vakcina. Vakcine se trenutno nalaze na analizi u Agenciji za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. I onoga trenutka kada analize budu okončane, građani će biti obavješteni o tačnom terminu početka vakcinacije. Saopšteno je iz instituta i dodaju da osobe koje žele da se vakcinišu će moći to uraditi kao i do sada u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. Kategorije koje imaju pravo na besplatnu vakcinaciju su pacijenti na hemodijalizi i pacijenti kod kojih je izvršena transplantacija bubrega. Pored njih, pravo na vakcinaciju imaju i oboljeli od šećernih bolesti, kao i pacijenti koji su liječeni kardiohiruškim metodama liječenja. A to su pacijenti sa ugrađenim stentom, pacijenti kojima je rađena balon dilatacija, pacijenti kod kojih je ugrađen bypass, pacijenti sa ugrađenim vještačkim valvulama i pacijenti sa ugrađenim pacemakerom.
HIV pozitivne osobe i pacijenti oboljeli od AIDS-a također imaju pravo na besplatnu vakcinaciju, kao i djeca liječena od reumatske groznice sa promjenama na srcu, djeca oboljela od cistične fibroze pluća. Pravo imaju i svi zaposleni na infektivnim klinikama, odjeljenjima i jedinicama intenzivne medicine, osobe koje boluju od mišićne distrofije i multiple skleroze, osobe koje su završile sa prijemom hemoterapije i trenutno nemaju kliničkih znakova bolesti, kao i lice sa posebnim potrebama sa boravkom u kolektivnom smještaju, saopšteno je iz instituta. U Republici Srpskoj je u posljednje 24 časa izvršeno testiranje 119 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 20 osoba. Radi se o 7 muškaraca i 13 žena, od kojih je 3 mlađe, 5 srednje i 12 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 12 osoba iz Banja Luke, 3 iz Bijeljine, 2 iz Dervente, te po jedna iz Doboja, Laktaša i Teslića. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Ukupan broj hospitalizovanih je 94, a na respiratoru se nalazi 6 pacijenata. Humanitarnu akciju Odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji Obradujmo vršnjake podržalo je 20 osnovnih i srednjih škola Republike Srpske, rečeno je Srni u odboru. Humanitarna akcija traje do 31. decembra, a dobila je podršku i Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Predsjednik odbora Milorad Arlov rekao je da su od početka jeseni prikupili 11.766 maraka i da će taj novac biti usmjeren na ugradnju lifta u dnevnom centru Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici, kao i za opremanje ostalih prostorija. Vjerujemo da ćemo, zahvaljujući humanosti naših učenika, humanih ljudi, institucija i preduzeća, uspjeti sakupiti dovoljno sredstava da uradimo što smo planirali i da obradujemo zimskim paketićima bar 1000 njihovih vršnjaka na Kosovu i Metohiji, rekao je Arlov. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Prijedor, od početka godine na prostorima gdje se ne odvija saobraćaj, na šumama i njivama, poginulo je 6 traktorista, dok u 8 saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali traktori nije bilo smrtnih posljedica. U Draksiniću je danas provedena preventivna akcija kontrole vozača traktora. U Kozarskoj Dubici danas je sprovedena preventivna akcija kontrole vozača traktora. Učesnicima akcije dijeljena su žuta rotaciona svjetla i promotivni leci. Akciju su u Draksaniću na magistralnom putu Kozarska Dubica-Gradiška sproveli pripadnici policijske stanice Kozarska Dubica u saradnji sa Automoto društvom Kozara, načelnik sektora policije policijske uprave Prijedor Mario Milašin. Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Policijska uprava Prijedor, preduzima niz preventivno-represivnih mjera i aktivnosti u cilju poboljšanja stanja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Tako je današnja aktivnost koja se provodi na području opštine Kozarska Dubica, gdje provodimo preventivnu aktivnost vezan za bezbjedno učestvovanje traktora u saobraćaju zajedno sa Automoto društvom Kozarska Dubica. Što se tiče stanja bezbjednosti na području Policijske uprave Prijedor, možemo ocijeniti kao zadovoljavajuće. U prethodnih 5 godina, to jest od 2017. do 2021. godine, na području Policijske uprave Prijedor ukupno je evidentirano 110 saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali traktori, a od navedenog broja 14 saobraćajnih nezgoda je sa smrtnom posljedicom, 15 saobraćajnih nezgoda je sa teškim tjelesnim povredama, zatim 25 saobraćajnih nezgoda je sa lakim tjelesnim povredama i 56 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom. Ono što želim posebno da naglasim, da smo u toku 2022. godine, to je za 10 mjeseci, imali samo 8 saobraćajnih nezgoda na području Policijske uprave Prijedor u kojima su učestvovali traktori, gdje nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtnom posljedicom, odnosno evidentirana je samo jedna saobraćajna nezgoda sa teškim, 3 sa lakim i 4 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom. Što se tiče traktora, ono što je bitno naglasiti za područje Policijske uprave Prijedor, da smo imali 6 događaja u kojima su smrtno stradali vozači traktora, odnosno događaj se dogodilo na prostoru gdje se ne odvija saobraćaj, odnosno u šumama, na njivama, od kojih su 3 na području opštine Novi Grad, 1 na području grada Prijedora, 1 na području Oštre Luke i 1 na području opštine Kozarska Dubica.
Policijska uprava Prijedor je u prethodnom periodu realizovala represivnu aktivnost sa akcijom na kontrolu traktora koja je realizovana od 10. do 15. oktobra, odnosno u trajanju 3 dana po izboru policijskih stanica na području koje je realizovana akcija. Ono što bih želio da naglasim da je ukupno kontrolisano 215 traktora, od kojih je sankcionisano 120 ili neki 44% od ukupnog broja kontrolisanih traktora. Najveći broj prekršaja izvršen je od strane vozača traktora, odnosno nekorištenje žutog rotacionog svjetla, koje je sankcionisano 58 vozača traktora, zatim 23 traktora zbog tehničke neispravnosti i po 5 vozača traktora vezano za vožnju neregistrovanim traktorom, zatim vožnju prije sticanja prava, zatim iznošenje blata na asfaltni kolovoz, odnosno jedan vozač koji je uvozio traktor pod dejstvom alkohola i 27 ostalih prekršaja. Ono na kraju što bih želio da apelujem na vozače traktora, prije svega da poštuju saobraćajna pravila i propise, zatim da upravljaju u saobraćaju sa tehničkim ispravnim traktorima, posebno apelujem da koriste žuto rotaciono svjetlo i na ispravnost signalizacije kako na vučnom, tako i na priključnom vozilu. I poljoprivrednici ističu da je veoma bitno imati ispravnu mašinu, poštovati saobraćajna pravila i koristiti žuto rotaciono svjetlo tokom vožnje. Akcija je dobra i treba biti akcija, a poljoprivreda je poljoprivreda. Koliko vi lično vodite računa o ispravnosti svoga traktora i priključnih mašina? A koliko se god može više. Sad je ovdje saobraćaj gust i to je to onda. Da, ima dosta saobraćaja. Vodim računa o saobraćaju bezbjednosti i vožnji traktora, da. Sekretar Automoto društva Kozara Milutin Bundalo je podsjetio na neka pravila kojih bi se vozači traktora trebali da pridržavaju kada se uključuju u saobraćaj na javnom putu. Mi u Automoto savezu inače permanentno svake godine provodimo aktivnost osvjetljaj obraz domaćine, označi traktor žutim rotacionim svjetlom. Inače te aktivnosti idu po našem planu u februaru i martu mjesecu, a već treća ili četvrta godina ovdje u Kozarskoj Dubici na insistiranje Ministarstva unutrašnjih poslova i u ovo vrijeme kada traktora ima više u saobraćaju obzirom na jesenje te žetvene i sjetvene radove. Obzirom da mi smatramo da su preventivne aktivnosti jednako bitne, ako ne i bitnije nego represivne, ove godine je Automoto savez izradio jednu brošuru, ovakvu, koja nosi naziv Traktori u saobraćaju, bezbjedan rad sa traktorom, u kojoj ima inače sve što se tiče zakonskih i pravilskih odredbi kao i bezbjednosnih nekih savjeta za naše vozače. Ono što je najbitnije naglasiti da su traktori osjetljiva grupa učesnika u saobraćaju po samim svojim nekim konstrukcijskim osobinama i mi već dugi niz godina apelujemo na traktoriste da ispravno pripreme svoje traktore za učešće u saobraćaju. I manje više nema tih problema sada kao i ranije. Rijetko ćete više vidjeti traktor na magistralnom putu da nije propisno označen propisanom saobraćajnom signalizacijom, odnosno rotacionim svjetlom. Ali svakako postoji potreba da se zamoli i ostali učesnici u saobraćaju da u ovim danima kada se traktori značajnije pojavljuju u kompozicijama sa dva ili jednim priključnim vozilom kad su gabaritni spori i svi mi ostali obratimo pažnju na traktore kako bi povećali sigurnost, odnosno bezbjednost u saobraćaju. Organizatori današnje akcije su apelovali da svi vozači traktora poštuju saobraćajna pravila i propise, prilagode vožnju uslovima i stanju na kolovoz, upravljaju tehnički ispravnim traktorima i da s ciljem postizanja potrebne vidljivosti prilikom kretanja koriste zakonom propisano žuto rotaciono svjetlo. Više od 1000 vozača za svega nekoliko dana iskoristilo je mogućnost popusta na elektronsku naplatu putarine na autoputevima u Srpskoj. A uskoro će tag uređaj moći da kupe na Nestor pumpama te u samoj upravi preduzeća Autoputevi Republike Srpske. Naime, od 8. oktobra je na snazi odluka o privremenom popustu na elektronsku naplatu putarine na autoputevima Republike Srpske, kojom je definisano da oni koji se odluče za elektronsko plaćanje putarine mogu da tag uređaje kupe po 50% nižoj cijeni, a prilikom njegove dopune ostvarit će popust od 20%. Trenutno tag uređaje može da se kupi na naplatnom mjestu u Jakupovcima, Čatrnji i Kladarima.
S obzirom da vlada veliko interesovanje vozača, uskoro će tag uređaj moći da kupe i na svim Nestro pumpama, ali i samoj upravi preduzeća u centru Banja Luke, rekao je Glasu Srpske vršilac dužnosti direktora autoputova Republike Srpske Slobodan Stanarević. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 40 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 23 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 52%. I bili ste novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.